Protekle sedmice otvoren je novi poziv za dodjelu bespovratnih sredstava Evropske unije u Bosni i Hercegovini u okviru kojeg će se dodijeliti 3,1 milion konvertibilnih maraka za investicije u digitalnu transformaciju preduzeća u sektoru poljoprivrede. Tim povodom na telefonskoj liniji je Željka Vidović, projektna menadžerica EUFOR Business Recovery. Želimo vam dobar dan. Dobar dan, lijepi pozdrav iz Sarajeva. Evo, u okviru projekta, dakle EUFOR Business Recovery, kojeg finansiraju Evropska unija i Savezna Republika Njemačka, protekle sedmice objavljen je javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava investicijama u digitalnu transformaciju preduzeća u sektoru poljoprivrede u BiH. Jeste, evo, konačno, da kažem, dugo smo se pripremali za objavu ovog poziva koji je specifičan u odnosu na neke ranije pozive. Obzirom da je cijeli projekat usmjeren na oporavak malih i srednjih preduzeća od posljedica COVID-a, tako smo dugo i pripremili ovaj poziv na način da će potencijalnim korisnicima sredstava biti pružena i određena vrsta tehničke pomoći pri definiranju u stvari stvarnih potreba. Jel se u tome ogleda ta specifičnost? Jeste, upravo u tome, dakle u ovom prvom nekom, da kažem, u prvoj fazi prijave za dodjelu sredstava, korisnici će dostaviti sažetak projekta, te uz pomoć ekspertnog tima koji će angažovati naš projekat, odnosno već jeste angažovao, će doraditi tu svoju ideju do onog što jeste cilj ovog projekta, odnosno da unaprijedi svoje poslovanje bez obzira da li je to, dakle, proizvodnja ili upravljanje ljudskim resursima. Dakle, usmjereni smo na sve segmente poslovanja preduzeća. Što zapravo Evropska unija podržava kroz ovaj projekat? Pa vidite, kroz ovaj projekat podržavamo inovacije i definitivno idemo ka toj digitalizaciji koja, svjedoci smo, u posljednjih par godina je usmjerena na sve sektore, pa evo krenuli smo, kao što ste mogli vidjeti, od nekih reformi javne uprave, pa evo sada idemo i na sve sektore proizvodnje, da tako kažem. Dobro, ko se može prijaviti na ovaj javni poziv? Na ovaj javni poziv se mogu prijaviti sva registrovana mala i srednja preduzeća koja se naravno bave djelatnošću u oblasti poljoprivrede, dakle i primarna poljoprivredna proizvodnja i prerada, mada iskreno da kažem očekujemo veći broj preduzeća koja se bavi preradom poljoprivrednih proizvoda. Koliko može sredstava iznositi po jednoj prijavi? Da, mi smo nastojali da budemo dosta fleksibilni što se toga tiče, tako da je maksimalni iznos 200.000, a minimalni iznos 10.000 KM-ova. I nekako smo pokušali da smanjimo sav sufinanciranja koje je obavezno od strane preduzeća, tako da preduzeća moraju financirati svojim sredstvima minimalno 15%. To je dakle ono što za svaki projekat podnosilac mora osigurati? Jeste. Dobro. Kako i na koji način se dostavljaju koncepti projekta i potrebna dokumentacija? Vidite, detaljna uputstva svi zainteresovani mogu naći na našoj web stranici i u For Business. Tu imate i smjernice, dakle detaljno ponašajne uslovi, potrebna dokumentacija, način prijave. Prijave se podnose online putem platforme javni pozivi, tako da se u biti korisnici registruju i online dostavljaju i prijedlog projekta i potrebnu dokumentaciju. Projekat je dakle otvoren prošle sedmice, dokad ostaje otvoren? Ostaje otvoren mjesec dana, znači do 8. augusta i mi ćemo već u petak imati prvu info sesiju putem Facebooka da pojasnimo detaljnije uslove prijave i način prijave, a isto tako u sljedećoj sedmici imamo u najavi info sesije, da kažem uživo, u većim gradovima Bosne i Hercegovine, tako da ćemo se družiti u Sarajevu, Banja Luci i Mostar. Kakav je dosadašnji odziv? Vidite, obzirom da je tek objavljen poziv, imamo upita, odnosno pitanja kako se prijaviti.
Tako da po tome čini mi se da je probuđen interes potencijalnih prijavitelja, a vidjet ćemo u narednih mjesec dana kako će teći proces prijave. I evo još za kraj da još jednom podsjetite, dakle, projekat financira Evropska unija, koga provodi? Provodi ga UNDP što se tiče u sektora poljoprivrede zajedno sa GIZ-om i ILOM koji su zaduženi za svoje sektore. Željka, hvala vam puno na hvala ovom javljanju. Hvala lijepa, bila je ovo Željka Vidović, projektna menadžerica EU for Business Recovery.